Bugarski mediji su objavili da Bugarska privremeno obustavlja postupak izgradnje gasne veze sa Srbijom. Bugarski operator prenosnog sistema gasa Bulgar Transgas je na svom sajtu objavio da je obustavio tender nabavke neophodnih materijala i opreme i investicionog dizajna u fazi projektovanja, izgradnje i puštanja u rad gasovoda od nove provadije do granice sa Srbijom, jer je kompanija Atomen Energo Remont uložila žalbu na osnovu zakona o javnim nabavkama i tražila izricanje privremene mere kojom se postupak obustavlja. Konačnu odluku o toj žalbi treba da donese Bugarska komisija za zaštitu konkurencije. Bugarska vlada je donela odluku da gradi gasovod koji bi bio nastavak gasovoda Turski tok, kojim će se gas iz Rusije dopremati do Turske. Taj gasovod bi kroz Bugarsku bio dužine 484 km i išao bi od kompresorske stanice Nova Provadija oko 50 km od Varne do granice sa Srbijom. Procenjena vrednost tog projekta je 1.200.000.000 evra, a plan je bio da gasovod bude izgrađen do kraja ove godine. Bugarski operator prenosnog sistema gasa Bulgar Transgas je početkom februara ove godine saopštio da je za zakup kapaciteta na Turskom toku prikupio obavezujuće ponude od tri kompanije, među kojima je i ruski Gazprom. Ponude su prikupljene na tenderu jer pravila Evropske energetske zajednice predviđaju konkurenciju u zakupu kapaciteta gasovoda kako bi se izbegao monopol. Vlada Srbije je takođe sa svoje strane počela projekat izgradnje magistralnog gasovoda koji bi na granici sa Bugarskom bio povezan na Turski tok i dužinom od 403 km bi išao do granice sa Mađarskom. Izgradnja toka u Bugarskoj je za 200 miliona evra jeftinija od srpskog dela gasovoda koji je i 80 km kraći. Investitor tog projekta u vrednosti od 1.400.000.000 evra treba da bude firma Gastrans u vlasništvu ruskog Gazproma i Srbija Gasa. Gastrans je od Agencije za energetiku Srbije za budući gasovod tražio izuzeće od pravila energetske zajednice koje se odnose na obezbeđivanje konkurencije u tranzitu gasa. Sekretarijat energetske zajednice je za to izuzeće postavio određene uslove o kojima Agencija za energetiku treba da se izjasni.